Tužilaštvo nije stavilo tačku na slučaj Darka Šarića, koji je osumnjičen za šverc preko 2 tone kokaina iz Južne Amerike, saopštila je vrhovna državna tužiteljka Ranka Čarapić. Ona je rekla da se činjenice u tom slučaju još utvrđuju i sa ciljem da se optužnica proširi i na druge osobe. Podizanjem optužnice u slučaju Šarić pred Višim sudom u Bijelom Polju nije se završila istraga o kriminalnoj organizaciji koja se sumnjiči za šverc preko 2 tone kokaina iz Južne Amerike kao i za pranje novca. Mi i dalje utvrđujemo činjenice sa ciljem da možda i proširimo postupak i na druga lica i na neke druge radnje. Tužilaštvo nije stavilo, da kažem, tačku na slučaj Balkanski ratnik sa ovom optužnicom. Mi i dalje radimo, dakle, i vodimo istragu krivičnu i finansijsku istragu. Nacionalna komisija zaključila je da je u tom predmetu postojala puna saradnja i koordinacija policije i tužilaštva. Sa tom ocjenom nisu saglasni u MANS-u i kažu da u izvještaju nema odgovora o tome koji problemi su postojali u toj koordinaciji. Koja su to lice, koji su to pojedinci konkretno bili odgovorni za to u slučaju Šarić? Koje aktivnosti policije i tužilaštvo planiraju da preduzmu kako se takve opstrukcije u buduće ne bi dešavale? Direktor uprave policije Veselin Veljović ocjenjuje razgovor o slučaju Šarić kao gubljenje vremena s obzirom da je taj predmet u proceduri kod nadležnih organa. Taj postupak ide, ima svoju ovulaciju, dokaz da je to tako je i oduzimanje imovine i inicijative koje su u tom dijelu pokrenute, tako da sada zaista mislim da je potpuno bespredmetno o tome ovdje razgovarati. Članovi komisije raspravljali su i o paljenju službenih vozila dnevnog lista Vijesti, a u izvještaju se navodi da još nije moguće identifikovati izvršioce tih djela. U dnevni red nije su uvrštene inicijative Mansa i Cemija. Mans je tražio raspravu o povezanosti službenika AMB-a sa šefovima organizovanog kriminala i povezanosti biznismena Brana Mićunovića sa predstavnicima organizovanog kriminala. A danas